Poštovane kolegice i kolege, znate li što su zajednice obnovljive energije? Europska unija unijela ih je u zakonodavstvo 2019. godine s ciljem da do 2025. godine bude uspostavljena barem jedna energetska zajednica utemeljena na obnovljivim izvorima energije na području svakog grada s više od 10.000 stanovnika. Mi smo tu obavezu prenijeli u svoje zakonodavstvo 2021. godine, izmijenili smo zakone 2023. i 2025. ali do danas nisu osigurani preduvjeti za početak rada tih zajednica. Energetske zajednice omogućuju udruživanje potrošača i proizvođača električne energije iz obnovljivih izvora i dijeljenje energije među članovima, čime se smanjuje trošak za energiju. Možete zamisliti koliko je oduševljenja proizvela mogućnost samostalne proizvodnje struje, na primjer na krovu neke stambene zgrade iz solara i dijeljene proizvedene struje unutar stambene zajednice. Međutim, entuzijazam su kod nas vrlo brzo ubili prekomplicirani preduvjeti za osnivanje i otpor nadležnih institucija. Prvo, imamo najkompliciraniji i najskuplji postupak registracije energetskih zajednica. Za dobivanje dozvole koju izdaje HERA uz obrazac treba proći 18 koraka, predati niz dokumenata i platiti 995 eura. Energetska zajednica mora imati zaposlenu osobu, što je u startu ogromna prepreka za manje zajednice u kojoj bi bilo nekoliko kućanstava. U mnogim zemljama Europske unije energetske zajednice se potiču na razne načine, a kod nas se na sve moguće načine koče. Osim investicije u obnovljive izvore, tu je članarina kojom se dijelom pokrivaju troškovi vođenja zajednice, održavanja sustava, najma prostora i plaća radnika. No, usprkos svemu tome, svim tim preprekama, neki su sve te prepreke premostili i osnovali energetsku zajednicu građana. U registru ih je već 3. Energetska zajednica Sjevernog Jadrana iz Rijeke, energetska zajednica Špičkovina u Zaboku i moja energetska zajednica u Rugvici. Postoje i neke druge slične inicijative, u suštini to jesu energetske zajednice, ali im zakon priječi formalno registriranje. Unatoč tome što su se probili kroz dugu birokratsku zavrzlamu, postavili solarne panele, platili i nastavljaju plaćati troškove održavanja energetske zajednice, dijeljenje energije između članova energetske zajednice građana nije im još omogućeno. A dijeljenje je zapravo glavna motivacija za osnivanje energetskih zajednica. Ko je za to odgovoran? Za to je odgovoran HEP ODS, koji već više od 2 godine uskraćuje zakonsko pravo građana na dijeljenje energije. ODS je točka otpora, a nitko zapravo ne zna i ne razumije zašto. Nema posebnih tehničkih problema da se započne s dijeljenjem energije. Na nedavnoj održanoj konferenciji na tu temu u Zagrebu niko od prisutnih inženjera nije znao dati odgovor na pitanje zašto ODS ne dopušta dijeljenje energije. ODS je time stvorio niz negativnih reperkusija poput erozije vjere da će se dijeljenje uopće pokrenuti, a mnogi su već uložili novac koji gube svakim danom. Kod nas bi problem mogao nastati i u borbi za kapacitete mreže, jer naravno postoje veliki igrači koji zakupljuju sve kapacitete, pa malima ne ostaje ništa. S obzirom da direktiva nalaže obavezu integriranja energetskih zajednica, neke su države već podijelile kapacitete na velike investitore i male energetske zajednice. U Austriji i Sloveniji imamo primjere kako stvar može funkcionirati s daleko manje birokracije i sustavom koji podupire osnivanje energetskih zajednica. Za razliku od nas, stvorili su poticajan okvir za lokalnu proizvodnju energije, doprinijeli sigurnosti opskrbe energijom i lokalnom razvoju. Od ODS-a i ministarstva sam zatražila jasan plan i rok kada će dijeljenje energije biti omogućeno, odnosno kada će konačno ispuniti svoju zakonsku obavezu. Hvala.